Poseta predsjednika Rusije Vladimira Putina Severnoj Koreji uznemirila je Zapad, jer ruski lider nastavlja politiku stvaranja multipolarnog i pravednog svjetskog poretka, rušići hegemonističke stereotipe Sjedinjenih Američkih Država, smatra predsjednik Odbora za međunarodne poslove Državne dume Leonid Slutski. Poseta predsjednika Rusije Severnoj Koreji i razvoj rusko-severnokorejskih odnosa su veoma uznemirili Zapad. Mediji su odmah pokrenuli kampanju formiranja osovine zla šireći nove antiruske priče, napisao je Slutski na svom Telegram kanalu. On je istakao da se oko ovog procesa i Rusije okuplja sve više predstavnika globalne većine. Predsjednik Rusije Vladimir Putin je rekao da sporazum o sveobuhvatnom strateškom partnerstvu koji su potpisale Rusija i Severna Koreja podrazumijeva pružanje obostrane pomoći u slučaju agresije na jednu od zemalja. U tom kontekstu ruski lider je skrenuo pažnju na izjave Sjedinjenih Američkih Država i drugih zemalja NATO o nabavci visokopreciznih sistema dugog dometa, aviona F-16 i drugog sličnog naoružanja i tehnike za udare na rusku teritoriju. Ovo nije samo izjava, to se već dešava i sve to grubo kršenje ograničenja koje su preuzele zapadne zemlje u okviru raznih vrsta međunarodnih obaveza, naglasio je Putin. Kako je istakao, Rusija ne isključuje razvoj vojno-tehničke saradnje sa Severnom Korejom. Pitanje bezbjednosti i međunarodna tematika imali su značajno mjesto u razgovorima sa Kim Jong-unom, dodao je ruski predsjednik. Prenosi portal informer.rs.